Papa Franjo mogao bi doći u Bosnu i Hercegovinu u naredne godine. To je utisak predsjedavajućeg vijeća ministara Vjekoslava Bevande koji boravi u dvodnevnoj posjeti Vatikanu. Bevanda je na poziv Vatikan prisustovao svečanom misnom slavlju beatifikacije Pape Pavla VI u Bazilici Svetog Petra. Vjekoslav Bevanda se sastao sa generalnim sekretarom Vatikana Pietrom Parolinijem, sa kojim je razgovarao o odnosu Bosne i Hercegovine i Vatikana. Najava posjeta, posjeta gospodina Parolinija u Bosni i Hercegovini, koja će desiti relativno brzo, a to je fakški prethodnica za, za posjet pape Franje, kojim stvarno vjerujem da svi, svi, svi željno izdušno očekuju. Ovo je treći razgovor predsjedavajućeg savjeta ministara sa generalnim sekretarom Svete stolice to će raditi predsjedništvo jer oni dogovaraju to ovo su tehnički tehničke stvari ja se ja kažem ja se nadam da će to biti sigurno iduću ili da iduća godina Osim od dolasku pape Bevanda i Parolini su razgovarali i o poplavama koje su zadesile Bosnu i Hercegovinu, pri čemu se predsjedavajući savjeta ministara zahvalio Svetoj stolici na pomoći. Osim toga, pomenut je i neusvojeni zakon o praznicima na nivou BiH, za koji se obojica sagovornika nadaju da će uskoro biti donesen. Bevanda je dodao da generalni sekretar odlično poznaje situaciju u Bosni i Hercegovini. Na beatifikaciji pape Pavla, koja je dana završena na kojoj je prisustvovao Bevanda, okupio se veliki broj svjetskih zvaničnika. Bevanda kaže da je sretan što je dobio poziv i prisustvovao tom činu.